u proteklom periodu, nekoliko godina, Tigar AD nije mogao da ispunjava svoje zakonske obaveze, da uplaćuje u budžet Republike, da uplaćuje u budžet grada Pirota ono što su mu zakonske obaveze, od dela poreza na zarade, za penziono i zdravstveno osiguranje itd. itd. Ako mi ne izvršimo ovu konverziju, odnosno država kaže ovo što ste nama dužni i grad kaže ovo što ste nama dužni, opraštamo vam da bi povezali radni staž, da bi povezali zdravstveno osiguranje, da bi oni koji ostvaruju pravo mogli da odu u penziju, odu u regularnu penziju. Dakle, mi jednostavno pomažemo ljudima koji su radili u Tigru AD, a za koje Tigar AD nije uplaćivao ovo potraživanje. Pomažemo kao grad i kao država. To je suština priče, a sa druge strane, za vrednost tih potraživanja konvertuje se u vlasništvo. Dakle, država postaje još za neki procenat više vlasnik Tigra AD nego što je sada.